Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli na stadion Tušanj u utakmicom 13. kola B na Telekom Premier Lige Bosne i Hercegovine. Utakmicom domaćina se gospodin Žirović izvrti sljedeći sastav: 30 Bilobjer Kaluka, 3 Radović Slaviša, 5 Simonović Miloš, 9 Vasić Aleksandar, 10 Bradonjić Vladimir, 14 Pecov Demir, 19 Karić Mahir, 20 Plavšić Miloš, 22 Đurić Velibor, 26 Šubert Ivan, 29 Hasanović Eldar. Klupa Radnika 27 Hodić Samet, 7 Sušić Pavle, 12 Posinković Vilim, 17 Maksimović Dejan, 18 Despotović Marko, 23 Motika Jovan, 28 Merajić Alem. Kapitel ekipe igra sa brojem 22 Đurić Velibor. Ekipa Tuzla City 13 Mominović Azir, 3 Ependić Samir, 7 Srgić Nermin, 10 Kusinović Sajt, 15 Kujić Jovo, 23 Trđić Borislav, 26 Hasanović Mirsar, 30 Nukić Ajdin, 51 Ubi Pareto Vojo, 55 Sesar Ivan, 77 Zlatković Nemanja. Klupa 27 Fejić Nevres, 17 Ramić Mirsar, 19 Kopić Amar, 20 Stepanović Nemanja, 22 Burić Samir, 70 Moris Darić Kobije, 99 Mešanović Domir. Kapitel ekipe je sa brojem 3 Efendić Samir. Današnju utakmicu sude glavni sudija Petro Irfan Sarajevo, prvi pomoći Ibriš Begović Senad Travnik, drugi pomoćni Kadić Amir Sarajevo. Delegat utakmice Ćupina Samir Hrasnica, posmatra suđenja Ličinski Vlado Prijedor i četvrti sudija Sivac Ermin Zenica. Thank you.
mi malo sobrao. Usto je sada Thank you.
to ne zna korupcija, vidi ovo. Može ide. Sve ispravno. Tako sam treba napisati. Ovo te se origali on. Pa ja može igrati. Thank you.
Vamos! Vamos! Vamos!
Pusti,
ko je da? A, budale, čoj! Ko je vam sam, jebo, sam? Hey!
Thank you.
Stajte, stajte samo, bravo!
pazite novca, ponovo, da je sam pati nešto po ovom. Thank you.
izmena u ekipi Tuzla City, igru napustio igrač sa brojem 77, Zlatković Nemanja, u igru ušao igrač sa brojem 70, Moris Darek Kobi.
Anca. Oh, my God.
svakom, kad je ono udarno ure. Kad je udarno već u tomu mrežu. Yeah!
pusti mi je, znači. Izmjena u ekipi radnika, igru napušta igra sa brojem 20. Plavšić Miloš, u igru ulazi igra sa brojem 17. Maksimović Dejan. Thank you.
Ali Karić vas tako priča, ali odmah.
Thank you.
City. Igru napušta igra sa brojem 10 Husenović Sajer, u igru ulazi igra sa brojem 17 Ramić Mirsad. Thank you.
skupina u ekipi radnika igru na postigrač sa brend 19 Karić Mahir, u igru ušao igrač sa brend 12 Posinković Vilim. Žuti karton igrača Tuzla Sitija sa brojem 26 Hasanović Mirsa.
Za ekipa Radnika, strelac i rasa broj 12, Pasinković Vilim. Thank you.